Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine zauzima 21. mjesto na najnovijoj rang listi koju je danas objavila FIFA. U poređenju sa prošlim mjesecom BH selekcija napredovala je jedno mjesto. Među 10 najboljih reprezentacija svijeta nije bilo promjena. Na prvom mjestu i dalje rangirana Belgija, koja je jedan od protivnika Bosne i Hercegovine u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo 2018. godine u Rusiji. Druga je Argentina, treća Španija. Uz Bosnu i Hercegovinu u Belgiju u kvalifikacijskoj grupi H još će igrati Grčka, koja je trenutačno 39. reprezentacija svijeta, Kipar koja je 79. selekcija i Estonija koja trenutačno drži 88. mjesto na ovoj najnovijoj FIFA-inoj rang listi. I Gokej i Mladost su dvije ekipe koje su već izborile plasman na završni turnir Kupa Bosne i Hercegovine. Za posljednja dva mjesta bore se Sarajevski Sparsi i Sloboda, odnosno Zrinski i Široki. Sparsi su kao gosti slavili u Kaknju protiv Kaknja 79-74, te će igrati u finalu Kupa Sistema A protiv Slobode. Sloboda nije imala problema protiv člana A2 Lige Jug, ekipe Mostara, koja je bila formalni domaćin u Bigdanu. Ovaj susret završen je pobjedom Slobode 95-51. Četvrtog putnika na završni Final Four turnir dobit ćemo nakon utakmice Zrinski Široki, koja je na rasporedu utorak 9. februara. Karate reprezentacija Bosne i Hercegovine otputovala na 43. evropsko prvenstvo za kadete, juniori i mlađe seniore, koje će se od 4. do 7. februara održati na Kipru. Na ovom prvenstvu nastupa 28 mladih takmičara. Tako u karijerskoj konkurenciji nastupaju Eldin Hajdarpašić u kategoriji do 52 kg, Dejan Čučak u kategoriji do 63 kg, Hamza Čajić do 70 kg, Stela Brkić do 47 kg, Iris Ćorić do 54 kg, Dina Mahmut u kategoriji iznad 54 kg i Leonora Jakić u katama. U konkurenciji juniora i juniorki nastupaju Faruk Sijačić do 55 kg, Stefan Ilić do 61, Asim Čeman do 68, Marin Brkić do 76, Ajdin Čehić iznad 76 kg, Emin Mušanović u katama, Katarina Sušas do 48 kg, Belma Omerović do 53 kg, Azra Bašić do 59, Noa Matea Mandić iznad 59 kg i Amina Tahirović u katama. Kada su u pitanju mlađi seniori i seniorke, za Bosnu i Hercegovinu će na ovom evropskom prvenstvu nastupati Ivan Križanac do 60 kg, Ervin Gavuć kategoriji do 67, Veselko Brkić do 75, Anes Čongu do 84 kg, Sanjin Kalnić iznad 84 kg, te Sulejman Suljić u katama. Kada su pitanju mlađe seniorke, tu su Vahida Livoreka do 50 kg, Dajana Crnoglavac do 55, Ivona Čavar do 61 kg, Delfina Tadić do 68 i Jena Gljiva u kategoriji iznad 68 kg. Selektori reprezentacije su Miroslav Klepić, Denis Muhović, Una Selman i Franc Jakić.